Nemačka kompanija koja stiže u Srbiju je MTU Aero Engines, sa kojom je Srpsko ministarstvo privrede danas potpisalo memorandum o razumevanju. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je da je dolazak vodećeg svetskog proizvođača aviomotora veliki dan za Srbiju. On je istakao da 1/3 svih letelica u svetu ima delove te kompanije i da ovaj projekat znači novi industrijsko-tehnološki život Srbije. Nemačka kompanija MTU, koja će u Srbiju uložiti u visoke tehnologije, osnovana je 1934. godine u Minhenu, ima oko 10.000 zaposlenih i prisutna je u 15 država sveta, među kojima su Velika Britanija, Francuska, Poljska, SAD i Kanada. MTU ima vodeću ulogu u održavanju motora koji se nalazi u aktuelnom avionu Airbus 320. U vojnoj oblasti MTU je dominantna kada su u pitanju motori koje koristi nemačka vojna avijacija. Član upravnog odbora kompanije MTU Mihael Schraeg izjavio je da će preporučiti Srbiju kao poželjnu investicionu destinaciju i drugim nemačkim, ali i svetskim kompanijama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa delegacijom kineske kompanije Xinyu povodom potpisivanja memoranduma o razumevanju između ove kompanije, grada Niša i Ministarstva privrede Srbije. Predstavnici jednog od vodećih proizvođača rasvete za automobilsku industriju u Kini iskazali su zainteresovanost za otvaranje fabrike u Srbiji, koja bi snabdevala klijente iz Evrope. Članovi delegacije kineske kompanije su istakli da bi realizacija prve faze ovog projekta trebalo da počne 2020. godine u Nišu, na površini od oko 14 hektara. Ukupno ulaganje bi iznosilo oko 50 miliona evra, a planirano je zapošljavanje 1000 radnika. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da Priština povlači nerazumne poteze i donosi akte, među kojima je i najnovija rezolucija kojom se od Beograda traži da prizna genocid na Kosovu i Metohiji, jer se previše uzda u podršku onih koji su je stvorili. Dačić, međutim, veruje da i zagovornici kosovske nezavisnosti imaju svoje crvene linije i da će Priština veoma brzo da ih pređe, a već gubi polako pozicije koje je imala ranije. Oni su sada podneli ponovo zahtev za Interpol. Znate šta su im Amerikanci rekli? Pa kako vi mislite da uđete u Interpol ako vas mi ne podržavamo? Ali to njih ne interesuje. Kao što je Mesić rekao, uništio sam Jugoslaviju. Sada Haradinaj kaže, ja sam sahranio dijalog, a to je njihov cilj, poručio je Dačić. On ne očekuje značajnije pomake u rešavanju problema Kosova i Metohije na samitu u Parizu 1. jula, smatrajući da će biti daljih pritisaka na Srbiju, ali ističe da od tog posla, kada je reč o priznanju Kosova, nema ništa. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, izjavio je da je Evropska unija spremna da radi na normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, čim se dve strane vrate za pregovarački sto. Fabrici je rekao da se nada da će stvari ići napred i istakao da je potreban širi aspekt, a to je, kako kaže, da se obe strane obavežu jer nema alternative dijalogu. On je poručio da nametnute tarife prištinske strane otežavaju dijalog i moraju da budu ukinute. Direktorka Centra za evroatlantske studije Jelena Milić ocenila je za Tanjug da je mudro što predsednik Srbije Aleksandar Vučić nije otvorio sve karte u pregovorima o Kosovu i Metohiji. Ona objašnjava da na različitim stranama sveta postoje državni, politički i biznis interesi da se neki sporazum minira i da se sa manje informacija sprečava takva mogućnost. Milić kaže da je Vučić dao okvir, podrška Sjedinjenih Američkih Država za mali kompromis u kome Srbija ne bi izgubila sve. Upravljanje resursima koji se nalaze na severu Kosova, status za Srpsku pravoslavnu crkvu, garancija za Srbe na jugu, pitanje imovinskih prava, ali pre svega upravljanje resursima, navodi Milić okvir u kome bi se kretalo rešenje i primećuje da se predlog shvatio kao etnička podela, što, kako kaže, nije tačno. Kosovski ministar unutrašnjih poslova Ekrem Mustafa zapretio je da će Priština uvesti recipročne mere Beogradu zbog nepriznavanja vozačkih dozvola izdatih na Kosovu. On je najavio da će na sednici vlade zatražiti uvođenje recipročnih mera, odnosno da se ne priznaju registarske tablice i sva ostala dokumenta koja Srbija ne priznaje. Prištinski advokat Tahir Recaj, akreditovan od specijalnog tužilaštva zaduženog za utvrđivanje ratnih zločina koje su počinili bivši pripadnici OVK nad Srbima, drugim manjinama i lojalnim Albancima, izjavio je da zastupa još dve osobe koje je to tužilaštvo pozvalo na saslušanje, ali njihova imena nije želeo da saopšti.
Zeri piše da je advokat Reca i poznat po tome što je u specijalnom tužilaštvu zastupao bivšeg komandanta OVK Nazifa Mehmetija, poznatog kao komandant Dini. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije Mladen Šarčević i ministarka obrazovanja, sporta i omladine Albanije Besa Šahini dogovorili su se oko udžbenika za albansku zajednicu na jugu Srbije. Dvoje ministara su u Bujanovcu razgovarali o unapređenju prosvetne saradnje dve države, a kako je rekao Šarčević, prevod udžbenika za prvi, drugi, peti i šesti razred osnovne škole radit će stručnjaci iz Tirane i sa Filološkog fakulteta u Beogradu. Saopšteno je i da je na sastanku bilo reči o poboljšanju uslova za učenje srpske manjine u Albaniji. Poglavar Rimokatoličke crkve Papa Franja poručio je danas u Skoplju da je Republika Severna Makedonija most između istoka i zapada i mesto u regionu sa bogatstvom svoje milenijumske kulture. Obraćajući se predsjedniku i premijeru Severne Makedonije Đorđu Ivanovu i Zoranu Zajevu u Vili Vodno, Papa je istakao da su ta velika kulturna bogatstva izraz, kako je kazao, neprocjenjivog nasljeđa te zemlje i njenog multietničkog i multireligijskog naroda. Odlazeći predsjednik Ivanov rekao je da je poseta pape došla u trenutku kada je makedonsko društvo tragično podijeljeno, a država ranjena. Oblačno, hladno i vetrovito, tokom dana još ponegde sa slabom kišom, a popodne i uveče očekuje se prestanak padavina i razvedravanje. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 8 do 15 stepeni.